aspekt koji zastupam je da vas podsjetim da izgradnja turističkog kompleksa na velikoj plaži nije prihvatljiva sa ekološkog aspekta. To je unikatna teritorija, jedinstvena u pogledu biodiverziteta, kako njegove brojnosti, tako i očuvanosti, kako na lokalnom nivou, tako na nacionalnom nivou i ono što je mnogo bitnije jeste na globalnom nivou. Znači, ovo je područje koje ima određene geografske i klimatske karakteristike i sve druge izuzetno brojna i važna staništa koje čine jedinstvenu ekosistemsku celinu koja mora da bude sačuvana. To su pokazala i istraživanja koja su rađena, odnosno pokazala su da je ovo buduće Natura 2000 područje. A to je najveća koordinirana mreža zaštićenih područja od Evrope. To znači da su ova područja ne samo najbogatija, već i najugroženija. Da podsjetim još da je ovo područje prije više od 50 godina zaštićeno na nacionalnom